Defileom ekipa na stadionu sportskih igara počelo je 54. izdanje Međunarodnog rukometnog TV turnira šampiona. Ove godine učestvuju vrhunske ekipe, slavni španski klub Barcelona, francuski Montpellier, Pelister iz Sjeverne Makedonije, ekipe iz Celja i Zagreba, te prvak Srbije Vojvodina, prošlogodišnji branilac titule egipatski Al Ahli i domaća Sloga. Ovaj rukometni turnir značajno doprinosi promociji Republike Srpske, rekao na otvaranju turnira predsjednik vlade Srpske Radovan Višković. Spisak učesnika koji će uzeti svoje učešće ove godine na ovom turniru govori da je ovo možda u ovom momentu jedan od najjačih okupljanja rukometaša, pa možda i šire od samog prostora Evrope. I mi smo počastovani da su prepoznali grad Oboj i Republiku Srpsku kao destinaciju gdje mogu da dođu. Nekada je kao dječak gledao utakmice i sakupljao potpise rukometaša. Kasnije je i sam učestvovao na turniru, a sada je u ulozi organizatora. Riječ je o proslavljenom dobojskom golmanu Danijelu Šariću. Ovogodišnje izdanje ove sportske manifestacije uspjelo je da okupi značajne ekipe sa svjetske rukometne scene, a uspjeli smo u tome i da se Brand TV turnir šampiona vrati na zlatne staze slave, rekao je Šarić na otvaranju turnira. Izazov da budem jedan od organizatora ovog turnira je za mene nešto što me čini presrećnim, pogotovo što smo brend koji se zove TV turnir šampiona ponovo obojili lijepim bojama i da smo naišli i da su prepoznali prije svega predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik, pogotovo gradonačelnik Boris Jerinić, da smo nešto novo donijeli i da taj TV turnir šampiona ponovo bude onakav kakav jeste i kako zaslužuje. Od ove godine veliki je broj novina. Jedna od njih je i fanzona. Rukometni turnir inače prevazilazi granice Srpske. Trenutno je Doboj centar svjetskog rukometa, poručuje gradonačelnik Boris Jerinić. Svi koji dođu u grad Doboj uživaće i u rukometu, ali svakako i u dobrom gostoprimstvu, jer još jednom pokazujemo da smo dobri domaćini i da grad Doboj je u ovom momentu ambasador i Republike Srpske i zato zahvalnost još jednom svim institucijama, predsjedniku vlade, predsjedniku Republike, s ministrima u vladi Republike Srpske i naravno još jednom timu koji je sve ovo osmislio i koji sam siguran je dao jedan novi zadatak za naredne godine. Prvi su na teren istrčali rukometaši domaće Sloge i francuskog Montpellier. Ubjedljivo je slavila ekipa iz Francuske. Danas su na programu tri nova meča. Igraju Barcelona i Vojvodina, Al Ahli i Pelister, a takmičarski dio večera zatvara meč između Celja i Zagreba. Smotra rukometa u Doboju traje do 18. augusta.